Zoran Cvijanović rođen je u Beogradu 25. januara 1958. godine. Diplomirao je na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu 1982. u klasi profesora Minje Dedića i asistenta Vladimira Jevtovića. Prva uloga nakon studija bila mu je u TV seriji Sivi dom. Do danas je glumio u preko 50 filmova i TV serija, od kojih su najznačajniji Oktoberfest, Poltron, Mi nismo anđeli, Policajac sa Petlovog brda, Otvorena vrata, Složna braća, Lepa sela, lepo gore, Mile protiv tranzicije. Od 1982. do 1987. bio je član Jugoslovenskog dramskog pozorišta, a od 1987. do 2002. pozorišta Atelje 212. Od 2002. godine ima status slobodnog umetnika. Režirao je nekoliko filmova. Septembra 2016. postao je direktor Visoke škole dramskih umjetnosti Andrić grad. Penzionisao se krajem januara 2024. godine. Maja 2024. godine dodeljena mu je Nušićeva nagrada za životno delo. Veliki je navijač JSD Partizan. Njegov otac bio je sportista u Partizanu.